الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Uz Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo s komentarom 40 Nevevijevih hadisa. Hadisa koje imam Nevevi rahimehullahu ta'ala uvrstio u tu svoju poznatu po njemu zbirku iz želje da u njoj spomene sveobuhvatne hadise, odnosno hadise koji govore o bitnim temeljima, pitanjima naše vjere, ako ne i cijeloj vjeri ukratko. Dakle, riječ je o jezgrovitim, sveobuhvatnim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Čitali ste možda ranije, poznato vam je da su mnogi islamski učenjaci pisali, skupljali 40 hadisa na određene teme. Ima mnogo, mnogo takvih dijela, preko 70 dijela. Prvi koji je pisao, Abdullah ibn Mubarak, rahimahullahu ta'ala, napisao o džihadu, 40 hadisa o džihadu. I kasnije, dakle, na određene teme o majkama vjernika, 40 hadisa i slično, o tevhidu, iz tevhida 40 hadisa, mnogi su pisali. Jer je došao hadis koji ima mnogo citata, mnogo verzija, ko sakupi ovom mome ummetu 40 hadisa i poduči ih, u jednom citatu stoji ja ću mu biti šafadžija na sudnjem danu, bit će prvak uleme, bit će proživljen sa ulemom i slično, međutim svi ti citati su slabi. Nema ni jednog citata da je vjerodostojan. Ali ulema je radila po njemu, skupljala hadise i slično. Imam Nevi rahimehullahu ta'ala u svojoj mukaddimi, u svome uvodu je spomenuo taj hadis, međutim rekao je da mu nije to razlog, nije mu to motiv da napiše ovih 40 hadisa, već drugi općeniti vjerodostojni hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, jeli poput neka prisutni dostavi odsutnom, odnosno onaj koji zna neka poduči one koji ne znaju, jeli neka Allah osvijetli lice onome koji jeli podučava druge, koji razumije moje riječi, zatim dostavi do drugih i slično. Brojni hadisi, vjerodostojni hadisi. I Allah dželle vale je dao najviše kabula u ovoj brošuri imama Nevevija. Dakle, mnogi su pisali, ali nije poznato da je neka zbirka od 40 hadisa Allahovog poslanika alejhi selam toliko prihvaćena, toliko se pamtila, toliko se komentarisala, preko 120 komentara ima napisanih na ovo djelo. A koliko još ima snimljenih jeli, serijala gdje su veliki islamski učenjaci komentarisali ovo djelo. Osnova ovog djela je bilo 26 hadisa koje je jedan ranije učenjak Ibn Salah zabilježio, na jednom skupu iscitirao, također želje da to budu sveobuhvatni hadisi. Zatim je Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala na njih dodao 16 hadisa i tako je nastalo 42 hadisa. Kaže se radi lakšeg izgovora 40 hadisa, ali je riječ o 42 hadisa. Ko je bio prisutan? Prošli puta je bio 23. hadis. Za večeras imamo 24. hadis. Poseban hadis. Svi hadisi su posebni na neki svoj način, pogotovo dakle ovi koji imam ne bi uvrstio, a za večeras poseban hadis imamo. Pošto je malo duži, volio bih da neko vodi računa o vremenu, da na jaciju idemo u džamiju. Pa ono što se uspije prokomentarisati. Dakle, hadis prenosi Ebu Zer radijallahu ta'ala, plemeniti ashab, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam prenio od svoga gospodara. A to je hadis kuci. Kako Allah kaže: Ja ibadi inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allah kaže: O robovi moji,
ja sam sebi zabranio nasilje, nepravdu, pa je činim zabranjenom i vama. Zato nemojte jedni drugima činiti nepravdu. Ja ibadi, kullukum dalun illa men hedejtuhu, festehduni ehdikum. O robovi moji, ovo je hadis kuci u kome se spominje 10 puta, o robovi moji, o robovi moji, o robovi moji. Vidjet ćemo zašto. O robovi moji, svi ste vi na stramputici, u zabludi osim onoga koga ja uputim, festehduni, pa tražite uputu od mene, ja ću vas uputiti. Ja ibadi, kullukum ja'i'un, illa men at'amtuhu, festat'imuni ut'imkum. O robovi moji, svi ste vi gladni, svi ste vi bez opskrbe, bez hrane osim onaj koga ja nahranim, zato tražite opskrbu od mene, ja ću vas nahraniti. Ja ibadi, kullukum arin illa men kesautuhu, festeksuni eksukum. O robovi moji, svi ste vi nagi, svi ste vi bez odjeće, svi ste vi otkriveni osim onoga koga ja pokrijem, zato tražite od mene, ja ću vam dati odjeću. Ja ibadi, innakum tuhti'una bil lejli wan nahari wa ene aghfiru dhunube jamija festaghfiruni aghfiru lekum. O roboj moji, svi vi griješite i danju i noću, a ja sam taj koji oprašta sve grijehe, pa tražite oprosta od mene i ja ću vam oprostiti. Ja ibadi, innakum len tablugu darri fetadurruni wa len tablugu naf'i fetanfa'uni. O roboj moji, vi ne znate u čemu je šteta za mene pa da mi možete nanijeti štetu. Niti vi znate šta meni koristi pa da me možete okoristiti. Zatim kaže, ja ibadi, lau enne evvelekum, vahirekum, vainsekum, vajinnekum, kanu ala etka kalbi ređulin vahidi minkum, ma zade zalike fi mulki šeja. O robovi moji, kada biste svi vi, od prvog do zadnjeg, i ljudi i džini, bili ili imali srce kao što ima najpobožniji od vas, to ništa ne bi povećalo moju vlast. Kada biste svi vi od prvog do zadnjeg, i ne samo vi ljudi, već i džini, bili pobožni kao najpobožniji od vas. Svi. Od prvog čovjeka do zadnjeg čovjeka. I ne samo ljudi, već i džini. To ništa ne bi, kaže Allah, povećalo moju vlast. Vaša pobožnost meni ne koristi, vama koristi. Zatim kaže, ja ibadi, lev enne evvelekum, vahirekum, vainsenkum, vajinnekum, kanu ala evđari kalbi ređulin vahidi minkum, ma nekasa dhalike mi mulki šeja. I kada biste svi vi od prvog do zadnjeg, i ljudi i džini, bili loši poput najgoreg od vas, to ništa ne bi umanjilo moju vlast. Zatim kaže o svojoj veličini govoreći, ja ibadi, lau enne evvelekum wa ahirakum wa insakum wa džinnekum qamu fi sa'idin vahid, fe se'aluni, fe a'tajtu kulla vahidin mes'alete, ma neqasa dhalike mimma indi illa kema jenkusu l'mihjetu idha udhila l'bahra. O roboj moji, kada biste svi vi od prvog do zadnjeg, i ljudi i džini, stali na jedno mjesto, iskupili se svi na jedno mjesto, i svaki od vas zatražio što mu treba, ja svakom od vas dao ono što traži, to ništa ne bi umanjilo moju vlast, nikoliko ono što ja imam kod sebe, nikoliko kada se igla spusti u more. Zatim kaže, ja ibadi, innama hije a'malukum muhsiha lekum. O robovi moji, stvar je u vašim dijelima koja ja pomno bilježim. Thumme uvafikum i jaha. Zatim ću vas u potpunosti nagraditi za njih. Nikome neće biti učinjeno ni najmanje nepravde, jer je on sebi zabranio nepravdu. Femen vajede hajren fel jahmedillah. Vomen vajede gajre zalik fela jelu menne illa nefse. Pa ko nađe dobro, neka se zahvali Allahu na sudnjem danu. Ako nađe nešto drugo, neka ne kori nikog drugog osim sebe. Imate vjerovatno hadise i dobit ćete ako Bog da ne ponavljam hadise. Hadis bilježi imam Muslim.
Imali smo 18. hadis kojeg je prenosio Ebu Zer radijallahu ta'ala. Ima li neko da nešto zna reći od Ebu Zeru? Nije bilo od 11 do 20 ispita, ali treba s vremena na vrijeme ovu najbolju generaciju ponavljati. Ebu Zer, ko je bio Ebu Zer? Jeste, kako mu ime prvo vrati? Ha? Znam neko kako ime Ebu Zeru, nemoj prevrćati vijeko. Džundub ibn Džunade. Po čemu je bio poznan? Ha? Dobro. Džundub ibn Džunade, radijallahu ta'ala, primio islam odmah na početku islama. Kažu, bio je četvrti u islamu. Jedni kažu peti u islamu. Poseban čovjek. Onako je bio slabašan, pa ga je Allahov poslanik alihi salacom vratio. Rekao je, idi svome narodu, ne možeš ostati ovdje, jer su iskušenja velika, nesnosna. U Mekki, na početku, poznato mi je. U mekanskom periodu, općenito. Pa je rekao, idi vrati se. I pozivao je svoj narod i njegovim pozivom, Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom, odazvalo se mnogo. Kaže da je po svom ibadetu, da je mnogo ibadetu i da je po svom ibadetu i svojoj skromnosti, svom nevezanju, neodavanju dunjalku bio poput Isaa, alihi wa nabina salatu wa selam. Kaže, govorio je o sebi da je prije primanja islama, prije dolaska poslanika alihi salatu wa selam, kao poslanika, prije upoznavanja s njim da je 3 godine klanjao. Na sebi svojstven način. Da je obavljao namaz. Ebu Zer, radijallahu ta'ala. Prvi ashab koji je nazvao selam poslaniku alejhi selam je bio Ebu Zer. U Medini, kada je otišao, učinio hidžru u Medinu, služio je poslanika sallallahu alejhi selam tokom dana, a navečer bi odlazio u mešćid i klanjao dok ga san ne bi sladao. Ljubomorno je čuvao savjet svoga miljenika, poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, da se druži, da ne ostavlja siromahe, da bude često u njihovom društvu. Nije prisustvovao u bici na Bedru, ali ga je Omer radijallahu ta'ala uvrstio u učesnike Bedra. Bio je jedan od najskromnijih ashaba, kao što je bio jedan i od najučenijih ashaba. Kažu, porede ga sa Abdullahom ibn Mas'udom radijallahu ta'ala. A imali smo nešto iz njegovog života Abdullaha ibn Mas'uda, šta su govorili za njega, šta je Omer radijallahu ta'ala govorio za njega, kako je posuda puna znanja, isto tako govorilo se za Ebu Zera radijallahu ta'ala. Allahov poslanik alihi salatu sam je rekao za njega da je to čovjek koji najviše zikri. Da je to čovjek koji najviše spominje Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali radijallahu ta'ala je rekao da nije bilo čovjeka koji je istinitije govorio. Ebu Zer radijallahu ta'ala, kada je primao islam, dao je prisegu poslaniku alihi salatu sam da će govoriti istinu i samo istinu, i na tom putu neće se bojati ničijeg prigovora. Za vrijeme hilafeta Ebu Bekra, Omera i Osmana izdavao je fetve, bio je muftija i umro je nedaleko od Medine, 3 milje od Medine, u mjestu zvanom Rebza, 31. godine po hidžri. Govorili smo prošli puta kako je umro sam na tom mjestu i da je karavana prolazila u kojoj je bio Abdullah ibn Mas'ud, da ga je on okupao, umotao u ćefine i klanjao mu dženazu. Prenio je 281 hadis. Ovaj hadis, rekao je Imam Nevi da ga bilježi Imam Muslim, i mimo imama Muslima mnogi su ga zabilježili, da ne duljimo s tim. Što se tiče važnosti i značaja hadisa, najbolje govori njegova sadržina. Najbolje govori njegova sadržina. I kaže šejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, mora se znati da ovom hadisu pripada poseban značaj, posebna veličina. Jer Allah subhanahu wa ta'ala govori o čemu u hadisu? Govori o pravdi. Zabranjuje nepravdu, automatski naređuje pravdu. Jel' tako? A poznato je da sve što je stvoreno, stvoreno je na pravdi. I može opstati samo na pravdi. Zatim govori ovaj hadis o čemu? Govori o čovjekovom početku i kraju. Govori o uputi, govori o jelu, govori o odjeći, govori o oprostu. Zatim govori o Allahove dželle ve ala neovisnosti od svih stvorenja i ovisnosti svih stvorenja o njemu. Zatim govori ovaj hadis o bitnosti dijela, da se ne može nigdje dospjeti bez rada.
a pogotovo na najbolje, najčasnije mjesto, džennet, ne može se bez dijela. Zato kaže Allah dželle vale, stvari u vašim dijelima. Riječ je o vašim dijelima. Nemojte vi pitati za Allaha šta njemu može nauditi, šta njemu može koristiti. Već je stvar u vašim dijelima da činite dijela. Tako dakle da najbolje njegova sadržina govori o važnosti i vrijednosti. Zato su sam Ebu Zer radijallahu ta'ala prenosi se kada bi citirao ovaj hadis, a onaj koji ima ovaj hadis sa senedom do poslanika alejhi selam preko Ebu Zera i drugih, inače dakle u lancu prenosilaca, svi su prenosioci iz Damaska. Svi su prenosioci nakon Ebu Zera iz Damaska. Prenosi se da je Ebu Zer kleknuo na koljena pa je citirao ovaj hadis. I svi kasnije koji su od njega preuzeli ovaj hadisu, kada bi ga citirali na koljena padali. Ebu Idris el-Hawalani je poznat po čemu? On je također kleknuo na koljena pa bi citirao ovaj hadis zbog njegove važnosti, zbog njegove posebnosti, njegove veličine. Dakle, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja ibadi, o robovi moji. Kaže, ja ibadi, o. A ova čestica ja ili o, za dozivanje, koristi se kada se treba dozvati neko ko je daleko ili neko ko je nemaran. I kada se tom nemarnom treba poručiti nešto bitno. Allah dželle vale ovdje u ovom hadisu 10 puta nas doziva i govori nam o najbitnijim stvarima za nas. Zato se koristi na ovakav način. O, kao što kaže dželle vale odmah, prva naredba u Kur'anu je koja? Po redoslijedu. Kur'anski hajet. Koja je prva naredba? Allah te nagradio, po redoslijedu objave jeste. Ali od početka, sad kad čitamo Kur'an, koja je prva naredba, prva zabrana u Kur'anu? Naredba. Šta nam Allah naređuje prvo? Jasno naredba. I jasno zabrana. Je, suri Bekare, da. Nećemo ići sad do kraja Kur'ana pa da čujemo prvu naredbu. Treba da bude odmah na početku, trebalo da bude, a? Ja juhenna su'budu rabbekum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ljudi, obožavajte svoga gospodara koji je stvorio vas i one prije vas. Da biste se griha čuvali. A nakon toga dolazi, jeli, nemojte Allahu dželle vala nikoga smatrati ravnim. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Nemojte Allahu nikoga smatrati ravnim, a vi dobro znate da mu nema nikoga ravnim. To je prva zabrana. Najveća naredba i najveća zabrana su prve u Kur'anu. Poziv na obožavanje Allaha dželle vala jednog jedinog i jeli negiranje Allahu subhanahu wa ta'ala bilo koga sličnog. Pa Allah dželle vala na isti način nas doziva. O ljudi. Zatim ovdje kaže i kao što rekao 10 puta nas doziva i kaže o robovi moji. O robovi moji, gdje su njegovi robovi? Koliko su svjesni ovih stvari? Srčano. Koliko doista su zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na ovome što Allah spominje. Allah nas doziva, o robovi moji, o robovi moji. To treba da za nas bude posebna počast. Kao što su naši prethodnici govorili, šta su govorili? Ha? Nema veće počasti od te da si Allahov rob i nema većeg ponosa za tebe od toga da ti je Allah gospodar. Nema većeg ponosa, nemaš se ničim više i veće ponositi od toga da ti je Allah gospodar. Ljudi obožavaju danas mnogo šta, svašta, žene, dinare, svašta se danas obožava. Ko ne obožava Allaha mora obožavati nekoga drugog, definitivno. Zato je najveća čast i najveći ponos za vjernika kada obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže, o robovi moji, doziva nas. I najveća nam je počast da budemo Allahovi robovi. Koliko se doista odazivamo i vidjet ćemo, jedna od poruka ovoga hadisa jeste kada nas Allah dželle vala poziva na takav način, traži da mu se odazovemo. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala, čuli ste, kaže, svi vi ljudi, među ljudima, ima i vjernika i nevjernika, ali ih doziva sve robovima. Doziva i džine. Među džinima ima
i dobrih i loših, i vjernika i nevjernika. Svi su njegovi robovi. Allah dželle ve ala ovdje spominje općenito robovanje, jer niko ne može izaći iz Allahovih zakonitosti. Nema toga koji može izaći. Svi su na neki način Allahovi robovi, ali Allah dželle ve ala poziva na takav način na istinsko robovanje, na obožavanje njega jednog jedinog. Pa kaže dželle ve ala: "Inni harramtu zulma ala nafsi." Ja sam zabranio zulm, nepravdu, nasilje sebi. Šta je nepravda? Šta je nepravda? Tamam, dalje. Jedno je znači da... Zlostavljamo, tiranje, nepravda. Kad neko nosi nepravdu. Dobro. Ciljano. Dobro. E sad, da te neko zlostavlja. Da, to je. Neko uzurpira tvoje pravo. Neko uzurpira tvoje pravo. Drugo. Treće. Da pređe svoju granicu. Dobro, može li se to odnositi na Allah? Može li se to odnositi na Allah? Ha? Može. Može? Ne možemo učiniti nepravdu, ali možemo žaliti nekom ima Allah. Ne. Ovdje Allah kaže, ja sam sebi zabranio nepravdu. Šta se ovdje misli? Ta značenja nepravde koje ste vi spomenuli, može li se to odnositi na Allah? Da Allah oduzme tuđe pravo? Da nepravdu i baletima, da će Allah vjernike nagraditi. Znači, kaže se, nepravda je uzurpiranje tuđeg prava, prelazak preko granice, izdizanje iznad svoje granice i slično. To je nemoguće za Allah. Allah nema granice, ne može niko Allahu postaviti propise granice, sve u Allahovoj vlasti, ne može neko drugi imati neko pravo iznad Allahovog prava i slično. Dakle, to se ne odnosi na Allaha, to se odnosi na ljude, kada govorimo o ljudima. Dobro, šta se ovdje misli? Šta je to Allah sebi zabranio? Koje je to nasilje, nepravdu? Hajde, odgovori. Gospodar nam zabranio nepravdu, kao što i sebi, da kažemo, u kontekstu tom zabranio, da čini svojim stvorenjima, tako i nama, međusobno zabranio, da činimo jednim drugima nepravdu. Jeste, tako je. Međutim, šta se ovdje misli kad kaže Allah, ja sam sebi zabranio nepravdu? Kakvu nepravdu? Po pitanju njega. Uvijek kada se govori o Allahovim osobinama, svojstvima, kaže se onako kako njemu dolikuje. Šta dakle se sad ovdje misli? Kažu dakle učenjaci, da skratimo, da ne nagradi dobročinitelja. Da je to nepravda od Allaha. Da ne nagradi dobročinitelja, da onoga koji radi dobra djela, da ga Allah ne nagradi. To je nemoguće. To je Allah sebi zabranio. Ne. Obavezno će nagraditi i nagradit će više nego što je zaslužio. Ili da dobrog kazni zbog grijeha drugog. Ola teziru vaziretun vizra uhra. Niko ničija grijeha neće nositi. Da kazni nekog dobrog zbog lošeg, ne, lošeg kažnjava, ako mu ne oprosti, dobrog nagrađuje i više nego što je zaslužio. Ha. Dakle, to je nemoguće po pitanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah je to sebi negira. Zatim kaže: "Vođa'altuhu bejneku muharrema." I vama sam učinio zabranjenom nepravdu, zato nemojte jedni drugima činiti nepravdu. Prije svega, i vama sam učinio nepravdu zabranjenom, dakle da činite nepravdu sebi, a zatim i drugima. I učinio sam vam zabranjenu nepravdu, nemojte činiti nepravdu ni sebi ni drugima. Kako čovjek može sebi činiti nepravdu? Da obožava nekoga drugog, da griješi, da upropaštava svoju dušu. Sebi čini nepravdu. Allah mu dao čistu dušu, došla sa posebnog mjesta, on je unečisti. Kad aflaha men zekaha, wa kad khaba men desaha. Uspjeće onaj koji očisti svoju dušu, a bit će upropašten onaj koji je upropasti. Pa dakle, najveća nepravda jeste širk. Čini se Allahu subhanahu wa ta'ala, ali time čovjek sebi čini nepravdu. Time čovjek sebi čini nepravdu. Sebe sa tim grijehom, posebnim grijehom kojeg Allah neće oprostiti ako se čovjek ne pokaje za njega, sebi šteti. A zatim nepravdu drugome. Kako čovjek čini nepravdu drugome? A najčešće, kako se spominje u hadisu, vjerodostojnom hadisu, na oprosnom hadžu, doista su vaši imeci i vaši životi i vaša čast sveti, zato nemojte ih narušavati. Pa dakle, prije svega, da čovjek uzurpira tuđi život, da uzurpira tuđi imetak, da mu kalja čast, a zatim, dakle, i ostalo što je poznato od značenja
nepravde. Sve dakle vrste nepravde su zabranjene. Allah dželle ve ala je zabranio među nama. Čućemo dakle iz poruka još nešto. Zabranjeno zato što u tome nema hajra. U nepravdi nema hajra. Poslanik alejhi selam izrekao je brojne hadise. U Kur'anu se spominju opasni ajeti kada je riječ o nepravdi, o zulumu, o nasilju. Allahu poslanik alejhi selam kaže da će nasilje, da će nepravda na sudnjem danu, da će biti tmine. Pa kaže, doista Allah dželle ve ala zalima samo pušta, odgađa. Nije Allah nemaran prema njemu. Nije da Allah ne zna za njega, ne, već ga pušta. Da što više ogrezne u toj nepravdi, tom nasilju, ali kaže kada ga ščepa, onda ga više neće pustiti. Onda će ga sigurno kazniti. Allah dželle ve ala u suri Hud prijeti vatrom onima koji se druže sa zulumčarima. Šta će tek biti onda sa zulumčarima? وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Nemojte se naginjati, nemojte se približavati zulumčarima pa da vas vatra prži. Pa da vas vatra prži. Šta će tek biti s njima? U nepravdi, u nasilju, u zulumu, u uzurpiranju tuđeg prava, kaljanju tuđe časti, imetka, života, uzimanje od drugoga, nema u tome hajra. Zato kaže Ibn Tejmija rahimehullahu ta'ala posebne riječi. Allah će pomoći pravednu državu makar ona bila i nevjernička. A neće pomoći nepravednu državu makar ona bila islamska. Kaže, dunjaluk će postojati s pravdom makar i uz nevjerstvo. I neće postojati uz nepravdu makar uz tu nepravdu stojao islam. Ništa. Pravda jeste islam. Islam jeste pravda, znak jednakosti. Sve nam to govori, dakle, da je naša vjera pravedna i traži od nas da mi budemo pravedni. Spominje se kada je Omer ibn Abdulaziz, a on je unuk koga? Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala. Omer ibn Abdulaziz, kada je došao na hilafet, došao je kada? Koje godine? I kada je otišao? Koliko je vladao? Samo dvije godine. Za vrijeme njegove vladavine nije se imalo kome dati sadaka. Nije se imao kome dati zekat i sadaka za vrijeme njegove vladavine. Vladao samo dvije godine. Kažu, spominju, bilježi se u knjigama, kada je došao na vlast, čobani, spominje se u knjigama zabilježeno, kad su prolazili pored nekog mjesta, pored mjesta i stanovnika, rekli, došao je dobar Allahov rob za halifu. Kažu, otkud vi znate, vi čobani, kako do vas dođe vijest, ko je on, šta je on, otkud vi njega znate, kaže, znamo. Kažu, kad dođe neki dobar Allahov rob za halifu, da vlada ljudima, da savjetuje, smjerava ljude, kaže, vukovi bježe od naših ovaca. Zbog njegove pravde. Koliko pravda čovjeka, Allah dželle ve ala koliko dadne, dakle, bereketa od njegove pravde. Kaže, kad dođu dobri ljudi za vlast, da vladaju, kaže, vukovi bježe od naših ovaca, ne približavaju se našim ovcama. Dakle, Allah dželle ve ala, nakon što nam je zabranio nepravdu, automatski naredio pravdu, spomenuo je nama i ljudima i džinima svoje dobročinstvo koje nam Allah ukazuje i ne traži za uzvrat ništa. Neovisan je od nas, nije potreban. Ali spominje, dakle, posebno svoje dobročinstvo. Pa nakon što je zabranio nepravdu, kaže, svi ste vi u zabludi. Pa kaže, svi ste vi gladni. Svi ste vi nagi. Svi vi griješite. Nakon toga govori o svojoj veličini. Da mu niko ne može ništa nauditi, da mu niko ne može nimalo koristiti, da njegovu vlast ne može umanjiti niko. Ali ove četiri stvari, da malo razmislimo. Šta je čovjeku najbitnije na dunjalku? Uputa. Šta mu je na početku na dunjalku najbitnije? Uputa. Šta mu je na drugom svijetu najbitnije? Allahu oprost, Allahu oprost. Allahu oprost, da ti Allah oprosti. Da sutra budeš najsretnije, ti Allah kaže, Allahu robe, oprostio sam ti, idi u džennet. To je najbitnije. Pa je Allah na prvom mjestu, kad spominje ove četiri stvari, spomenuo uputu, jer je najbitnija za nas na dunjaluku uputa. Da ostaneš, da umreš, wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin, da obožavaš svoga gospodara sve dok ti smrt ne dođe. Da budeš na uputi. A sutra na drugom svijetu,
najbitniji ti je, na kraju ti je najbitniji Allahov oprost. Zato je spomenuo na kraju. Između toga je život, da jedeš i piješ. Pa je spomenuo i to, Allah dželle vale. Pa kaže, o robovi moji, svi ste vi u zabludi. Svi ste vi na stramputici osim onoga koga ja uputim. Zato tražite uputu od mene i ja ću vas uputiti. Pa je ovdje, dakle, može se jasno zaključiti dova jedan od razloga upute. Da doviš Allahu subhanahu wa ta'ala da te uputi. Zato nije džaba došlo u Fatihi, ihdinas siratal mustaqim, uputi nas, ili ispravnije prijevod, učvrsti nas na pravom putu. Učvrsti nas na pravom putu, na pravi put, ukazati nam na pravi put može svako, ali da te učvrsti na pravom putu može jedino Allah dželle vale. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme noću kada bi ustajao, dok svi drugi spavaju, dok mnogi nisu svjesni vrijednosti noći i ne proživljavaju noć ibadetom, koju je dovu učio poslanik alejhi ve selleme? S kojom je dovom otpočinjao noćni namaz? Kojom je dovom otpočinjao noćni namaz? Njegove početne dove nisu bile iste kod noćnog namaza i kod ovih dnevnih namaza. Kako ide? Allahumma rabbi Džibrailu, Mikailu, Israfilu. Aj dobro, kad si potegao tu dovu od početka, zašto spominje meleke? Džibrila, Mikaila, Israfila. I zašto je to početna dova u noćnom namazu? Ha, možda neko dok učite. Imalo džeko mirisa, prodajte u mirise, da. Prodaje vas, ima milke. Zato što su grešila Allahovo stvorenje. Zašto noću? Ali dobro, zašto noću? Zašto nije? Zašto nije danju? Dobro, poseban namaz, pa hoćeš da kažeš posebni meleki. Jesu posebni i ovo meleki? Nije to. Jeste da je posebna, ali zašto noću? Dobro, kakve sad imaju veze meleki? Zašto ovako odpočinje Allahumma rabbe, gospodaru moj, gospodaru Džibrila, Mikaila i Israfila? Ajde, on te miris da vam odgovorim. Dajte mi veri. Zato što noć, čovjek kad legne, nalazimo u hadisima, nalazimo u Koranu, ili tako, da Allah usmrćuje nas, da uzima duše. Pa nekima vrati, nekima zadrži. Kad se probudimo, vrati nam se duša. Melek Džibril je dolazio sa uputom, sa Kur'anom, koji je duša za naša srca. Život za naša srca. Došao je sa Kur'anom koji oživljava naša srca. Allah njime oživljava naša srca. Melek Mikail dolazi sa kišom, koja je život za zemlju. Je li tako? Kada Allah spusti kišu, zemlja oživi. I melek Israfil je melek koji će puhnuti u rog, pomrijeti pa umrijeti. Pa se oživiti. Zbog toga je poslanik alejhi selam počinjao ovu. Ali ne, ovdje smo daleko. U toj dovi je poslanik alejhi selam učio Allahumme hdini lima ihtulifa fihi min al-haq. Allahu moj, uputi me u onome u čemu se drugi razilaze od istine. On, poslanik alejhi selam, je to tražio. Uputu, čvrstinu, postoje nas na uputi, mi smo daleko preči. Zato kaže Allah dželle vale, svi ste vi u zabludi. Odnosno, svako od vas lahko može otići u zabludu. Ostati može samo onaj koga ja uputim. Zato tražite festehduni ehdikum. Tražite uputu od mene, postojanost na uputi, ja ću vas uputiti. Zatim kaže, o robovi moji, svi ste vi gladni osim onoga koga ja nahranim, pa tražite od mene, ja ću vas nahraniti, ja ću vam olakšati puteve. Pazite, ovdje Allah dželle vale, sve kaže, tražite. Tražite, tražite. Selef je govorio, gospodaru, ja radim ono što si mi naredio, a ti radi ono što si mi obećao. Allah traži od nas da mu dovimo. I to je na nama. Allah će dati ono što nam je obećao. Tražite oprosta od mene, ja ću vam oprostiti. Traži oprosta. Allah će oprostiti sigurno. Traži na faku opskrbu. Allah će dati. Kao što kaže Selef, kao što kažu naši prethodnici, Ibn Taymije, rahimahullah ta'ala i drugi, ako se Allah odaziva mušricima, mnogobožcima, kada su u nevolji, pa ga iskreno dozivaju, zar da se ne odazove vjernicima? Kada se odaziva mnogobožcima, Allah govori o tome u Kur'anu, kada izađu na more, pa ih snađe nevrijeme, Allaha iskreno dozivaju, Allah ih izvede.
Pa zar se neće vjernik odazvati sigurno? Allah traži, kaže, tražite, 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 ja ću vam dati. Ali problem je što mi tražimo drugih. Mi tražimo drugih. Zato je rečeno, Allah će dati, još 10 minuta, ja rab. Allah kaže, nećemo, džami idem. 25, hoći da nam izbiješ 25 iz džepa, ne može. Allah kaže, ha? Vi tražite, ja ću vam dati. I Selef kaže, zašto ne dolazi pomoć, ili kad će doći pomoć, kad će doći opskrba, kad će doći ono što nam treba kad prestanemo tražiti od drugih i budemo tražili samo od Allaha. Mi tražimo pomoć od drugih, tražimo izlaz kod drugih, tražimo opskrbu kod drugih, pa nas Allah iskušava. Svi ste vi nagi, osim onoga koga ja odjenim, pa tražite od mene da vas odjenim, ja ću vas odjenuti, odnosno olakšati da dođete do odjeće. Svi griješite i noću i danu, kaže, vo ene, aghfiru dhunube džemija, a ja sam taj koji oprašta sve grijehe. Pazite, Allah kaže ovdje ene, posebno, nije, kao što je rekao i gore uputi. Ja sam taj koji upućuje. I ovdje kaže, ja sam taj koji oprašta. Nije rekao ovo aghfiru, a ja opraštam, već posebno je rekao ovo ene. Da ukaže da je on jedini taj koji oprašta, oprašta grijehe. Pa tražite oprosta od mene i ja ću vam oprostiti. Kako je došlo? Ima neko prijevod? Prati ili neko što ja govorim? Nešto ste obrli glave, spavalo se. Ja rabi, sad je između akšama i jacije, nije posle jacije, nema spavanja. O, roboji moji, svi griješite. Kako? I noću i danju. Zašto je spomenuta noć prije dana? Moram postaviti pitanje malo dojesti sebi. Često se ovako u govoru i neki čak preskoče prijevod pa kažu ovi, o, roboji, svi griješite i danju i noću. U hadisu došlo i noću i danju. Zašto je noć spomenuta prije dana? Zato što ljudi češće griješe po danu. Ja. I onda Allah u zadnjoj trećini noći drži ispuže u svoju ruku i... Češće griješe po danu? Da, to sam, to je... Da, to je... Nije priče, to se mogu sad... Neće, vola, neće lako čovjek izaći na bijel dan, što kažu stari, pa griješiti. A namaz opet će griješiti po danu, on stop namaz. Ne, nego je noć, noć je vrijednija kod Allaha. Noć je vrijednija kod Allaha. I ljudi umjesto da vrednuju tu noć, kako sam spomenuo, kako je poslanik alejhis salam vrednuju, griješe. Jer čovjek više griješi kad je sklonjen od pogleda. Noć, zato imaju brojni dokazi. Subhanalladhi asra bi abdihi min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Subhanalladhi asra, kako je došlo u ajetu, neka je slavljen onaj koji je u djeliću noći premjestio svoga roba, u djeliću noći. Pa je rečeno inna anzelnahu fi lejletil qadr, u noći kadra, nije rečeno u danu kadra. I mnogi drugi dokazi da je noć vrijednija, zato je noćni namaz vrijedniji od svakog drugog namaza, dobrovoljnog. Zato je istigfar noću vrijedniji od istigfara danu, danju. Pa umjesto ljudi da ispune noć sa ibadetom, ljudi griješe, zato je spomenuta noć, nije noć prije dana. Jeli? Zatim, nemojmo zaboraviti, jel tako, da se Allah obraduje oprostu, traženju oprosta, pokajanju, te ubi više nego što se rob raduje svome životu. Zatim govori Allah dželle vala da mu niko ne može ništa nauditi, da mu niko ne može ništa koristiti. Zatim govori kolika je njegova vlast, da može dati što god zatražiš, Allah će ti dati i to, kod njega ništa neće umanjiti. Kaže nikoliko igla, kada se spusti u more. Igla, šta je igla? Šta je more? Kolika je igla? Igla mala. Igla kakva je? Skliska, tanka, skliska. Nema šta da ostane na njoj. Ne može. Ali pazite, nije samo riječ o igli, već je riječ o svim ljudima od prvog do zadnjeg i svim džinima čiji broj jedini Allah zna. Da svima nama dadne isto poput te tanke igle koja za sobom ništa ne povuče, niti išta zauzme kada se spusti u more. To da Allah dadne svima nama. I dobro, robovi, zašto onda tražite uput od drugih? Zašto onda tražite hranu od drugih? Zašto tražite imetak od drugih da sebi kupite odjeću? Zašto tražite, odlazite tamo pa tražite oprosta od nekoga drugog?
kaj Allah dželle vala, ne može mu niko nauditi niti koristiti, sve u njegovim rukama. Zato Allah kaže na kraju: "Ja ibadi innema hiya amalukum." O roboj moji, u pitanju su vaša djela. Nisam u pitanju ja. Ja mogu dati koliko god zatražiš. Ja mogu dati što god tražiš. Uput, oprost. Nema grijeha, pazite, Allah dželle vala žurima. Allah kaže: "Wa ana aghfiru dhunube džemija." A ja sam taj koji oprašta sve grijehe zasigurno. Bilo je dovoljno da se kaže kao u 53. ajetu sure Zumer: "Wa ana aghfiru dhunub." Jer je došlo ez-zunub, određeni član koji ima značenje sve grijehe, ali opet kaže džemijan, sve, zasigurno grijehe. Nema grijeha kojeg Allah neće oprostiti ako zatražiš oprosta od njega. Koji god grijeh da si činio, Allah poziva kršćane koji kažu da je Allah jedan od trojice, da se ostavi, Allah će im oprostiti. Širk čine. Allah poziva Židove, Jevreje, koji govore da je Allahova ruka stisnuta, da je Allah siromašan, da se ostavi toga, Allah će oprostiti. Allah će sve oprostiti ako zatražiš oprosta. Jer ništa nije veći od Allaha. Allah je najveći. Nema toga. I Allah dželle veala ne želi da ljude kažnjava. Allah je sebi, kako rekoste, u jednom značenju zabranio da zlostavlja. Allahu nije to drago. Zato je rekao u suri Zumer: "Wala yarda li ibadihi al-kufr." On nije zadovoljan svojim robovima da budu na kufru, jer znaju se posljedice kufra koje su. U suri Sežde je rekao da će napuniti džehennem ljudima i džinima. Zato što ljudi neće. Zato kaže: "U pitanju su samo vaša djela, do vaših je djela, nije do mene." Pa onaj koji nađe dobro, ja ih, pomno bilježim i u potpunosti ću nagraditi za njih. Niko neće ostati uskraćen. Ko nađe dobro na drugome svijetu, fel jahmedillah, neka zahvali se Allahu. Zato se kaže na kraju sure Zumer, kada sve bude završeno: "Wa qudiyal amr wa qila alhamdulillahi rabbil alamin." I kaže se na kraju: "Hvala Allahu, gospodaru svih svijeta." Kad sve bude završeno, ko nađe dobro, neka zahvali Allahu, jer je to dobro postigao samo sa Allahom dželle veala pomoći. Ako ne nađe, ko nađe nešto drugo osim toga, Allah nije htio da spomene. Nema ništa drugo mimo dobra osim loše. Allah govori o svojoj veličini, govori o svojoj milosti, govori koliko može dati. Postiče nas, tražite od mene. Pa Allahu dželle veala ne voli da kaže, prošli puta smo spomnjali tako hadis, dodatak od imama Buharije, koji bi se teško se može i prevesti, u kojem, dakle, dodatku kaže Allah, otprilike prijevod, nemojte baš uzeti, baš doslovno, zdravo za gotovo, a najviše između čega se dvoumim jeste smrt moga roba. Najteže što mi pada jeste smrt moga roba, a mora da dođe do te smrti. Kaže Allah, kad treba uzeti dušu nekom robu. Ako se između čega dvoumim, između toga, ali dvoumljenje nije kao naše, da ne bi, ko ne bi, jel? Pa Allah subhanahu wa ta'ala ne želi nama loše. Apsolutno. I kaže, ko nađe nešto drugo mimo dobra, neka ne kori nikog drugog do sebe. Pogledajte moje milosti, pogledajte moga davanja, moje dobrote, tražite, ja ću dati. Doista onaj koji ne nađe dobro, nađe suprotno loše, to je do njega. Nije tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala. O tom potom. Dakle, ima komentar, imaju poruke, pouke. Mnogo je toga. Nekih 40 poruka iz ovoga hadisa ima. Uglavnom, dakle, ovaj hadis govori o Allahovoj neovisnosti, o svima nama i našoj ovisnosti svih nas. O Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve što nam treba, nalazi se sigurno kod njega. Uputa, od koga tražimo uputu? Od Allaha subhanahu wa ta'ala, od koga tražimo oprosta. I ne samo dova, jeste ovdje se spominje dova, tražite od mene, ja ću vas uputiti, ali isto tako da radimo ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao, da ostanemo na ovoj uputi, da nas Allah dželle veala učvrsti. Kako sam spominjao i stalno spominjem, prenosim govore od učenjaka, da onaj koji samo dovi, a ne radi, naprotiv možda radi suprotno, to je ismijavanje sa dovom. Koji traži od Allaha: gospodaru daj mi, a on radi suprotno od onih dijela koja ga vode do cilja. To je ismijavanje sa dovom. To je ispitivanje Allaha.
provjeravanje Allah. Daj Allahu, ja ću činiti nešto drugo. Ha? Pa zato dakle jeste tražiti od Allaha uputu, ali i raditi, posegnuti za svim sebebima koji vode do toga. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.